Učenici osnovnih i srednjih škola koji su ostvarili izuzetne rezultate na školskim sportskim takmičenjima dobili su prigodne nagrade Saveza za školski sport i Gradske uprave Pirot. Dodeljeno je 35 nagrada. Ja sam najviše uspešna bila u takmičenju za moju školu u gimnastici, da sam osvojila prvo mesto sa ekipom i srebrnu medalju kao pojedinac. I ova nagrada od grada mi mnogo znači za dalji uspeh i to me samo podstaklo. Vodila sam svoju ekipu do republičkog takmičenja, bile smo šeste i ovo mi je treća nagrada u 4 godine. Nagrada za najuspešnijeg sportistu, za najborbenijeg sportistu koji je dao sve od sebe na terenu, a ova nagrada mi znači puno zato što me postiče da još bolje i više radim u tom sportu. Koje su to oblasti u kojima se takmičiš? Fudbal, košarka i odbojka za školu. Učenici pirotskih škola bili su uspešni u nekoliko sportskih disciplina. Najviše uspeha učenici su postigli u takmičenjima u gimnastici. Tu smo mi bili i domaćini državnog prvenstva, zatim u streljaštvu i u malim olimpijskim igrama. Tu smo osvojili puno prvih, drugih i trećih mesta u državi, a puno imamo ekipa koje su uspele da se među 1200 srednjih škola i 800 osnovnih plasiraju među 8 na državnim prvenstvima u atletici, rukometu, košarci, fudbalu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je nagrađivanje uspešnih sportista dobar vid promocije školskog sporta. Vasić kaže da se grad Pirot polako priprema za školske olimpijske igre, čiji je domaćin 2020. godine. Mnoge sportske sale i sportska borilišta su već uređena, nešto ćemo urediti tokom 2019. godine. Odvojili smo novac za nabavku sportskih rekvizita. Mislim da ćemo tokom 2019. tu nabavku kompletirati i da ćemo biti potpuno spremni za 2020. godinu, bar što se tiče Pirota kao grada, što se tiče sportskih borilišta. Ono što će biti izazov jeste gde i kako smestiti te ljude i još najveći izazov će biti organizacija, tako da ćemo tome posvetiti posebnu pažnju. Za školski sport grad Pirot iz budžeta izdvaja oko 2,5 miliona dinara.